priznanja medicinarima i volonterima. Imajući u vidu činjenicu da je cijela godina bila u znaku borbe protiv koronavirusa, prevladalo je mišljenje da grad Zrenjanin na ovaj način treba da se oduži zdravstvenim ustanovama, organizacijama i zaposlenim u njima koji su bili na prvoj liniji odbrane kada je u pitanju borba protiv koronavirusa. Čeka se odluka stručne komisije. Na osnovu izveštaja stručne komisije i uz uvažavanje mišljenja komisije eksperata formirane od strane grada Zrenjanina, organi upravljanja javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin će doneti odluku u skladu sa zaključenim sporazumom. Pooštrena kontrola tokom sutrašnjeg dana. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Dan. Moje ime je Sanja Nikić. Komisija za dodjelu nagrada i priznanja donela je odluku da nagrada grada Zrenjanina za ovu godinu pripadne zdravstvenim ustanovama sa teritorije grada koji su podneli najveći teret u borbi protiv epidemije izazvane virusom COVID-19 kao i volonterima organizacije Crvenog krsta za pomoć ugroženim kategorijama. Na kraju svake godine dodeljuju se nagrade grada Zrenjanina zaslužnim pojedincima i kolektivima. Ove godine nagrade su dodeljene u drugačijoj atmosferi. Najznačajnije nagrade dodeljene su zdravstvenim ustanovama koje učestvuju u borbi protiv virusa COVID-19 i organizaciji i volonterima Crvenog krsta. Imajući u vidu činjenicu da je cijela godina bila u znaku borbe protiv koronavirusa, prevladalo je mišljenje da grad Zrenjanin na ovaj način treba da se oduži zdravstvenim ustanovama, organizacijama i zaposlenim u njima koji su bili na prvoj liniji odbrane kada je u pitanju borba protiv koronavirusa, koji su dali svoje nadljudske napore, maksimalnu profesionalnu angažovanost u borbi protiv epidemije. Također, tokom vanrednog stanja veliki doprinos dali su i volonteri Crvenog krsta koji su hiljade i hiljade sati svog angažovanja usmjerili ka također borbi protiv koronavirusa i posljedicama koje ona izazvala u našem gradu. Ja na ovaj način želim još jednom da se zahvalim svima njima, da im čestitam, a našim sugrađanima želim da sljedeća 2021. godina bude puna radosti, puna uspjeha, ali naravno na prvom mjestu želim im ličnu i porodičnu sreću i dobro zdravlje. Veliki doprinos borbi protiv virusa COVID-19 dala je specijalna bolnica za plućne bolesti dr. Vasa Savić. Posle svih ovih mjeseci zaista teškog i upornog rada i zaista jednog, ako mogu da kažem, i tihovanja, kako su došli su trenuci radovanja. Radovanja pre svega što smo dobili priznanje od svojih najbližih saradnika, svojih sugrađana, svega toga, i to nam je veoma važno. Teški su te trenuci sa ljudske strane i sa stručne strane, proći stotine i stotine ljudi koji gledaju vas sa željom da što pre ozdrave svega toga. Nažalost, često puta ne uspemo da odradimo posao onako kako bi mi želeli, ali borba je sve jedno ono što je imperativ u ovim trenucima. Nadamo se vakcinama, nadamo se, kako se zove, da će ova pošast za nama ostati, i ne bih sada da kažem da pričam koliko je puno toga urađeno, svega toga, svako od nas, ja sam sad samo mali deo predstavnik toga koje je iza mene, su ljudi koji su sebe ugradili u ovu priču. Zaista jedan nesebičan rad, ne samo plućne bolnice, nego i svih ostalih kolega koji su u sistemu. Mogu sa zadovoljstvom da kažem da su svi dobili adekvatnu pomoć, imali su sve kompletnu terapiju i ono što je važno, kako se zove, mi smo sebe napregnuli do krajnje granica, ali i dovoljno medicinskog kadra koje je moglo da pruži tu pomoć. Zaista nismo uskudevali ni u lekovima, ni u sanitetskom materijalu, ni u bilo kakvoj stručnoj i drugoj pomoći. U Zavodu za javno zdravlje svakodnevno se vrši analiza PCR testova putem kojih se utvrđuje da li je osoba zaražena ili nije. Danas sam izuzetno srećan, bez lažne skromnosti ponosan na svoju ustanovu, na sve danas nagrađene ustanove, na sve kolege i sve zaposlene u tom sistemu, imajući u vidu kroz šta se u toku ove godine, a evo u samom smo njenom kalendarskom finišu, prošlo u borbi protiv pošasti koja se zove pandemija koronavirusa.
Ovo priznanje za samu ustanovu, za Zavod za javno zdravlje u Zrenjaninu, a mislim da tu nema razlike ni u odnosu na druge ustanove laureate današnjeg visokog priznanja grada Zrenjanina, je od izuzetnog značaja koji u očima javnosti pokazuje kako se na pravi način valorizuje izuzetni, istinski napori ljudi uključenih u taj sistem, koji su dali sve od sebe da na najbolji mogući način u ovoj izuzetno teškoj godini pruže zdravstvene usluge svaki svog domena građanima Zrenjanina. Nagradu grada Zrenjanina dobili su Opšta bolnica Đorđe Jovanović Zrenjanin, Specijalna bolnica za plućne bolesti dr. Vasa Savić Zrenjanin, Specijalna bolnica za rehabilitaciju Rusanda Melenci, Zavod za javno zdravlje Zrenjanin, Dom zdravlja Zrenjanin, kao i volonteri organizacije Crvenog krsta Zrenjanin. U ime tih organizacija nagrade su primili dr. Igor Kitarescu, dr. Branislav Martinov, dr. Zorica Ćulibrk, dr. Gordana Đurić, dr. Zdravko Štrale i dr. Sonja Kepler-Puškarić. Fabrici vode falio je jedan dan kako bi dokazali sve potrebne parametre predviđene ugovorom. Ipak do toga nije došlo jer se dogodila eksplozija u kojoj su dva radnika povređena. Stručna komisija javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija dostavit će izveštaj preduzeću o radu fabrike, nakon čega će se doneti i dalje odluke. Fabrika vode poslednji put prestala je sa radom nakon eksplozije u kojoj su dva radnika povređena. Od tada, kompletan grad vodom snabdeva javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Prema sporazumu od 21. januara ove godine, odnosno aneksu sporazuma iz septembra meseca, koji je uz svesrdno zalaganje i pomoć kabineta premijerke Ane Brnabić potpisan između javno komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija kao naručioca usluge prečišćavanja pitke vode za grad Zrenjanin i konzorcijuma izvršioca usluge, fabrika vode je trebalo do sredine decembra meseca da ispuni i dokaže sve parametre definisane ugovorom iz 2015. godine. Na osnovu aneksa sporazuma fabrici vode je omogućeno da ponovo preuzme vodosnabdevanje grada 29. septembra i ona je to činila sve do 14. decembra, odnosno do momenta havarije i preuzimanja vodosnabdevanja od strane našeg preduzeća. Ugovorom je predviđeno da dokazivanje parametara traje tokom 30 dana neprekidnog rada postrojenja. Samo jedan dan nedostaje fabrici vode kako bi se dokazali svi parametri koji su definisani ugovorom. Provera ispunjenosti ugovorom definisanih parametara započeta je 15. novembra uz konstantni monitoring stručne komisije javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin i trajala je do momenta prekida rada postrojenja 14. decembra. Stručnu komisiju Vodovoda i kanalizacije čine diplomirani inženjeri Srđan Bogaroški na funkciji tehničkog direktora, Dragan Lalić koji je na funkciji pomoćnika tehničkog direktora i Bernard Takarić koji je glavni inženjer. A ista će do kraja godine dostaviti menadžmentu preduzeća izveštaj o postignutim rezultatima fabrike vode nakon 29 dana konstantnog praćenja njenog rada. Na osnovu izveštaja stručne komisije i uz uvažavanje mišljenja komisije eksperata formirane od strane grada Zrenjanina, organi upravljanja javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin će doneti odluku u skladu sa zaključenim sporazumom. Kako će odluku doneti grad Zrenjanin i javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija i šta će biti sa fabrikom vode, znaće se početkom 2021. godine. Grad Zrenjanin podsjeća građane i ugostitelje da je zabranjena organizovana proslava Nove godine, kao i održavanje takozvanih dnevnih žurki. Komunalna milicija, inspekcija i policijska uprava će sprovoditi intenzivnu kontrolu, zatvarati lokale i kažnjavati prekršioce, upozorava gradska uprava. Ova odluka je na snazi zbog aktuelne epidemiološke situacije. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je Gomex u novom porodičnom magazinu? Uz kasicu brojanlicu, kulen 1/1, 300 grama, 259,99, trapist biser, cena za 100 grama, 69,99, majonez klasik, 540 grama, 179,99, Don Cafe Minas, 200 grama, 189,99, Dolce Gusto plus 2 pakovanja kafe, 5999,99. Šešir na krivi, lakše se živi, baš Gomex.
Radi bezbedno, zarađuj sigurno. Čekamo te u kompaniji Tisa Automotive. Prijavi se popunjavanjem brze prijave na Facebook nalogu preduzeća ili nazovi broj 066-82-00452. Kompanija Tisa Automotive. Svinjsko meso bez kostiju 359, parena slanina AD Bačka 100 grama 49, praseće meso 349. Univer Export, naše najbolje. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš, rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže, šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor, gips ploče, lepak za pločice, praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi želi srećne novogodišnje i božićne praznike svim bivšim, sadašnjim i budućim studentima, kolegama i profesorima. Mnogo uspeha u novoj godini, vaša vaspitačka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi za generacije koje dolaze. Najpovoljniji tehnički pregled, Transport Berar, Železnička 103, Stara Plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija, izdavanje registracionih nalepnica, placni promet, baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. Novi načelnik područne policijske uprave u Zrenjaninu je Slaviša Lakićević. On je posjetio sedište Srednjebanatskog upravnog okruga i sastao se sa načelnicom okruga Snežanom Vučurević, gradonačelnikom Zrenjanina Simom Salapurom i predsjednicima opština na području Srednjeg Banata. Na sastanku je bilo reči o budućoj saradnji u cilju unapređenja bezbednosti svih građana. Tokom novogodišnjih praznika od 31. decembra popodne do 4. januara u 7 časova ujutru javno komunalno preduzeće Pijace i parkinzi iz Zrenjanina neće naplaćivati parkiranje u gradu. Zrenjaninske pijace neće raditi 1. i 7. januara, dok će u subotu 2. januara, kada je pijačni dan, raditi do 15 časova. Fudbalski klub Klek tokom protekle godine beležio je nešto slabije rezultate u seniorskoj konkurenciji, ali škola fudbala je podignuta na veoma visok nivo i broji više od 40 mladih fudbalera. Fudbalski klub Klek, pored seniorske ekipe, može da se pohvali sa preko 40 polaznika u školi fudbala. Seniori su nedavno završili prvi deo prvenstva u područnoj fudbalskoj ligi. Ostvareno je 4 pobjede i 11 poraza uz jedan remi, što je bilo dovoljno za 15. poziciju. Završeno je ovaj prvi deo sezone za seniore. Ne tako baš dobro po nas, imali smo jednu lošu seriju rezultata, malo se posle počeli pred kraj vraćati, ali opet nedovoljno za neki opstanak, ali opet nadamo se boljem drugom delu. Miroslav Bogdanović, pored toga što igra za klub, vodi i treninge mlađih kategorija koje beleže sjajne rezultate. Ovo je za nas sami početak, što bi se još tek reklo, godinu dana, eto, borili smo za prvu godinu dana odmah i takmičenje u SOS ligi na Zlatiboru, što je za nas bilo veliki uspeh i za budućnost da znamo šta i dalje kako ćemo. Trenutno brojimo 40 dece, imamo 3 generacije, znači 2008. 10. i 12. 13. Pored Miroslava Bogdanovića, sa decom rade još Nikola Tarana, Milan Vučetić, Aleksandar Mirčeta i Goran Kovačević. Svi oni rade na daljoj popularizaciji fudbala u Kleku i sigurno da je uz ovakav rad budućnost kluba u selu zagarantovana. Gomex, kupi me u četvrtak.
uz kasicu brojalicu, pivo Tuborg Green, limenka od 0,5, 4 plus 2 gratis, 329,99. Šešir na krivi, lakše se živi, baš Gomex. Ševo Tim, armirački pogon kod Mužnjanskog mosta. Stvarno, dobre cene i izuzetna ponuda. Obrađena armatura, uzengije, armatura šipka R12 metara, armatura kotur R8 šipka, armaturna mreža Fi četvorka, Fi petica, šestica, Fi 7,5, osmica, Fi desetka, binor. Sve po vašoj želji i meri. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posjetite nas na adresi Madrač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševo Tim 062 196 37 42 023 533 544 063 516 514. Dok ne staneš na svoje noge, znaj da imaš podršku. Sreće je i kada poklanjaš drugima. Poveruj da si istraživač u noći u kojoj je sve moguće. Budi vodič drugima da pronađu put i način. Uživaj u moći slobode, jer najbolje tek dolazi. Srećna nova godina. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalene, četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Gomex trgovina. Preuzmi Gomex aplikaciju. Zašto? Zato što pratiš akcije, sakupljaš kiširiće, dobijaš poklon kupone kreirane samo za tebe. Potraži na platformama, instaliraj novu aplikaciju. Gomex zna šta ti treba. Vreme sutra kišovito, najviša dnevna temperatura 8 stepeni. U nastavku slede dokumentarni i serijski program, potom još jedno izdanje informativne emisije Dan. Pogledajmo najvažnije vesti. Priznanja medicinarima i volonterima. Imajući u vidu činjenicu da je cijela godina bila u znaku borbe protiv koronavirusa, preovladalo je mišljenje da grad Zrenjanin na ovaj način treba da se oduži zdravstvenim ustanovama, organizacijama i zaposlenim u njima koji su bili na prvoj liniji odbrane kada je u pitanju borba protiv koronavirusa. Čeka se odluka stručne komisije. Na osnovu izveštaja stručne komisije i uz uvažavanje mišljenja komisije eksperata formirane od strane grada Zrenjanina, organi upravljanja javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zrenjanin će doneti odluku u skladu sa zaključenim sporazumom. Pooštrena kontrola tokom sutrašnjeg dana. Pratili ste informativnu emisiju Dan. Hvala na pažnji.